Zavod za zapošljavanje objavio poziv fizičkim i pravnim licima da podnesu projektne predloge koji doprinose unapređenju profesionalne rehabilitacije i zapošljavanju lica sa invaliditetom. Poziv će biti otvoren do 21. aprila. Javni poziv i dokumentaciju neophodnu za podnošenje predloga projekata nalaze se na sajtu Zavoda za zapošljavanje. Svetlana Cicvarić učesnica je prošlogodišnjeg projekta od obrazovanja ka zaposlenju. Za nju i ostale polaznike obuka je bila šansa da poboljšaju znanje i vještine i dodatno se osnaže pri traženju posla. Projekat je realizovan u saradnji sa Fakultetom vizuelnih umjetnosti Univerziteta Mediteran, a podržao ga je Zavod za zapošljavanje. Bilo je uključeno 6 studenta sa invaliditetom. Oni su pohađali obuku iz oblasti vizuelnih umjetnosti u trajanju od 4 mjeseca, nakon toga su imali i praksu u trajanju od 2 mjeseca. Obuku je pohađala i studentkinja medicine Julija Čukić. Već 3 godine je članica Udruženja mladih sa hendikepom. Kaže da će nastaviti da učestvuje i u ostalim projektima koje udruženje sprovodi. Pa ovo je stepen malog procenta, da kažem, stepen invaliditeta. Ali u granicu samo osim fizički težih poslova i zahtjevnih, da kažem, kondicijono, mogla bih da obavljam većinu, dobar dio u stvari poslova samih. U projektima koji su podržani kroz javni poziv Zavoda za zapošljavanje do sada je bilo uključeno više od 900 osoba sa invaliditetom. Njih 400 bilo je zaposleno. Pravo učešće imaju sva fizička i pravna lica koja ispunjavaju uslove koja su propisane uputstvom koje se može naći na sajtu Zavoda za zapošljavanje. Udruženje mladih sa hendikepom i ove godine realizuje projekat sa istim partnerima. Sprovodimo obuku iz oblasti grafičkog dizajna, ali za 5 studenta sa invaliditetom. Također nam je partner Fakultet vizuelnih umjetnosti. Trenutno u toku ta obuka. Planiramo i zaposlenje u digitalnoj štampariji koja će biti smještena u prostorijama udruženja i 3 od 5 polaznika će biti zaposleno na poziciji grafičkog dizajnera. Javni poziv za dodjelu grant šema otvoren je do 21. aprila, a Zavod za zapošljavanje je za to opredijelio 3 miliona eura.